Tatjana Đekanović prva je članica streljačkog kluba Geofon i uopšte Teslićanka koja će sa svojih 19 godina nastupiti na olimpijskim igrama. Kaže da pripreme još uvijek intenzivno traju, a finalizovat će ih 10-dnevnim radom u Novom Sadu. Potom putuje u Brazil da bi 6. avgusta u Riju ispunila svoj san. Moje očekivanje u Riju naravno da ću dati sve od sebe, jer tu je, iako sam ja jedna od najmlađih i neko može reći ti nemaš pritisak, nemaš što neko od tebe očekuje, ali olimpijske igre su nešto posebno, naravno da svako ima pritisak i tamo smo svi jednaki bez obzira na iskustva, ali ja ću se potruditi sve od sebe i sad sam rekla šanse su svima isti. Zajedno sa Tatjanom u Rio odlazi i njen trener Neven Rašić, koji je u velikoj mjeri zaslužan za njen uspjeh. On kaže da je za Tatjanu napravljen program priprema kako bi što spremnija nastupila na olimpijskim igrama. Posebnu zahvalnost je ispolio sponzorima koji su dali materijalnu podršku za pripreme i odlazak u Brazil. Pa materijalna podrška ne bi trebalo da bude upitna. Evo, mi odradili smo 70% ovih planiranih takmičenja, imamo još ta 30% do olimpijskih igara. Ideja da se formira svojevrstan fond za prikupljanje finansijskih sredstava za Tatjanine pripreme i njen odlazak na olimpijske igre pokrenuta je od načelnika opštine Milana Miličevića. Raduje ga kaže što se njegovom pozivu za finansijsku podršku odazvao veliki broj privrednih subjekata kako bi kompletan projekat bio što uspješniji. Mislim da smo na dobrom putu, mislim da je dosta učinjeno mnogo dobrih ljudi, dobrih sponzora se pojavilo, svaki dan se javljaju novi i mislim da će ovo biti jedna sasvim uspješna akcija i da ćemo Tatjanu u najboljem svjetlu, na najbolji način iz Teslića ispratiti u Rio i naravno da joj želimo najveći uspjeh, mada je za nas uspjeh već sam njen odlazak u Rio. Osim dijela sponzora koji su dali materijalnu podršku Tatjaninom odlasku u Rio i njenih prijatelja, ispraćajnom koktelu prisustvovali su i predstavnici Ministarstva za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske i Streljačkog saveza BiH.